Iako je posljednjih dana znatno smanjen broj pacijenata koji se javlja u COVID ambulanti, epidemiološka situacija u opštini Tutin je i dalje nestabilna. Imamo 42 zaraženih u posljednja tri dana, što je nekad bilo i na dnevnom nivou ta brojka. Stigli smo do brojke što se tiče na mjesečnom nivou, računajući od 1. septembra do 205 zaražene osoba, što znači da i to je i dalje dosta velika brojka, jer ako se nastavi ovaj trend, onda strah me da ne dođemo do izuzetno visoke brojke na kraju ovog mjeseca, jer treba napomenuti da smo u avgustu početkom, znači prvih nekih sedmicu dana, imali do 8 ili 10 zaraženih, pa smo stigli do brojke 605. Sad se krećemo na dnevno nivo oko 15 zaraženih, mogu reći juče je bilo samo 10, ali ako se nastavi taj trend, da ne dođemo do te brojke. Tako da i dalje apelujem na, pre svega na vakcinaciju, ali i pridržavanje protivepidemijskih mera i nema opuštanja. Vakcinacija, naglašava direktor, ide svojim tokom, još uvek usporeno. I mislim da je vreme da se malo ugledamo na region, gde vidim i pratim da je vakcinacija nešto bolje. Konkretno mislim na Novi Pazar, gde je odziv se značajno povećao. Mislim da je vreme i mi da pokažemo tu odgovornost i da se javimo u što većem broju za vakcinaciju. Do sada smo dali 7400 doza vakcina, od toga kompletnu vakcinaciju, dakle sa drugom dozom, primilo je 3500 građana. Treću dozu je do sada primilo 126 građana. Ćorović ističe da je trenutno posebna pažnja usmjerena na škole, gde je do sada 32 učenika zaraženo, i dodaje da se na sednicama lokalnog kriznog štaba detaljno razmatra epidemiološka situacija, te će se na osnovu toga odlučivati kako će se dalje odvijati nastava.